الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga moja braćo, mi smo u našim proteklim druženjima u zadnje vrijeme govorili o osobinama munafika. Malo ćemo stati. Ostalo još malo da završimo. Malo da porazgovaramo o stvarima koje se odvijaju na terenu. Naime, vi znate, braćo, da internet je jedna od opasnih mreža. Ako nije najopasnija mreža na svijetu, internet. Internet je razbio mnoge brakove. Internet je razbio mnoge bratske veze. Internet je razbio mnoge bratske islamske veze. Internet je uzrok da brat muslima sa bratom muslimanom više ne razgovara. Internet je uzrok mržnje. Internet je uzrok pljački. Internet je uzrok čak naručivanja ubistava ili slično tome. Malo je hajra u njemu. A daleko više je šerra u njemu. Prije nekoliko godina sjećam se jedno kako se hvali, kako je on naučio sa interneta ogromno o islamu ili u islamu. Ali on se je konzervirao, postao je znači konzerva ili se druži samo sa onima koji su šta? Konzervirali. I takva vrsta ljudi ima pokvaren jezik. Inače, kad sa njim razgovaraš, ako pređe granicu prepirke, a insan kada telefonom razgovara, biva drugačiji nego kad razgovara u četiri oka. I može ti preko telefona reći ono što ti nikad ne bi rekao u četiri oka. A preko interneta će ti reći ono što ti ne bi zamislio da kaže u četiri oka. Zato se čuvajte toga. Koliko je internet uzeo dragocjenog vremena vjernicima? 20 minuta ti treba da, onaj koji zna Kur'an napamet, 20 minuta mu treba da, i do 25 minuta maksimalno, da povrati jedan džuz. A takvi znaju sjediti hafidi za stolicom interneta po nekoliko sahata. Ej, sad ćete vidjeti. Onaj koji uči Kur'an, ne zna ga napamet, ali čitava i uči, treba mu možda 45 minuta da prouči stranicu. Možda. Allahu ale. Odvisno od samog učenja. A zna provesti za internetom do 5 sahata dnevno. Pogotovo u noćne sate. Ko ima internet? Svi god imate, jel tako? U noćnim satima šta se događa? Oni koji su, znači, islamski nastrojeni, ako kažemo. Šta se događa? Ja nisam bio. Šta se događa? Čatanje, šta je tu? Dopisivanje, svađanje, pljuvanje, vrijeđanje, psovanje, nazivanje ružnim imenima do stepena širka i kufra. Je li tako ili nije tako? Maš? Dakle, ovo je ono što se pojavilo među onima koji su kao biva se drže vjeri. Gubljenje vremena, gubljenje prijatelja, gubljenje braće. A šta je na sudnjem danu tek? Ljudi, subhanallah ilazim, insan kada govori, razmisli šta će da kaže.
Sjećate se kada smo govorili, kad smo navodili sifate ili svojstva munafika, da je Ali radijallahu anhu rekao, kako navodi Ibn Abi Shejb u svojem Musanefu sa dobrim lancem prenosilaca, kaže: "Kalbul mu'mini vara'e lisanihi." Kaže, zaista je srce vjernika iza njegovog jezika. Evo ga ovdje. Kad hoće nešto da kaže, dobro promisli šta će da kaže. Prije nego što vidi hoće biti haram, ili će biti halal, hoće biti korist, hoće biti štete, dobro promisli. Doćim kaže, kalbul munafiqi ala tarfi lisanihi. A kaže, srce munafika je na vrhu njegovog jezika. Ovako dolazi govor imama Ali radijallahu anhu, halife Ali radijallahu anhu. Doći me da struša koji poružno mene spominje, kao što ćemo da vidimo sada, navodi ovaj govor, ali ga navodi u kontekstu koji nije govor Alije. Navećemo ga malo kasnije, jer ga on napisao na arapskom jeziku. Dakle, mora insan da vodi računa o internetu. Stoga, kad se nađeš, kad pričaš ili razgovaraš sa insanom, dobro pazi šta ćeš da kažeš. Međutim, kad si daleko od njega, ispred tebe ekran, uvrede. Nanošenje nečasti, obaranje ugleda, udaranje na obraz, udaranje na vjeru, udaranje na tvoju ličnost. Spašen je onaj, vallahi, braćo, je spašen koga nema u svojoj kući. Spašen je onaj koga nema u svojoj kući, makar da dan gubi sa njim. Makar da dan gubi sa njim. Tako mi gospodara nebesa i zemlje ne mogu da shvatim, daju u Bosni. Daju koji provede danas za njim sahat vremena. Samo sahat. I to u korisnim stvarima. Jer vjerujte mi, da daja njegovo vrijeme je skroz skubicirano. Nema vremena. Onaj koji istinski traga i traži znanje i prenosi ga drugima, njegov sahat je dragocen, tako mi nebe, gospodara nebesa i zemlje. Bio sam, kad sam bio u Jordanu, sreo sam jednog brata, Bosanac, pa mi je rekao da su jedan puta oni Bosanci ispomenuju mene, onih koji su otišli. Među njima je jedan od uvaženih daja u Bosni, alhamdulillah. Zatražili smo, kaže, sastanak ili da nas primi šejh Albani. Jer je šejh Albani bio u Jordanu, u Amanu. Pa nam je, kaže, dao termin pa smo, kaže, otišli kod njega. Dao nam je termin pa smo, kaže, otišli kod njega. I mi smo se tek raspričali sa njim, počeli ga ispitivati, postavljati određena pitanja. Kaže, bojim se da vam je vrijeme šta? Isteklo. Ja vakta za vas više nema. Dočim, kao što ćete sad da vidite kako mnogi ostavljaju vrijeme i vrijeme na internetu, a brać, ono što se na internetu zapiše, možda će ostati zapisano, memorisano do sudnjega dana. Ono što se u internetu na tim stranicama ili što se na Facebooku tamo napiše, ostaje zapisano. Moraš li izbrisati? Jel se može izbrisati to? On odi u arhivu podataka i tamo ostaje u bazi i on ostaje do sudnjega dana i na sudnjem danu će doći protiv tebe. Vrijeđao si muju, vrijeđao si hasu. Psovao si muju, psovao si hasu. Ovaj kafir, ovaj murted, ovaj nota. To će se doći protiv tebe. Ovaj neznalica, ovaj nezda, ovaj glupak, ovaj prostak, kao što ćete sada vidjeti. Sve će doći protiv tebe. Ureda časti muslimana, braćo, u šerijatu zna dosjeći kaznu do 40 udaraca bičem. Do globe ili do zatvorske kazne. Ej, vallaj. Ureda časti muslimana zna doći do 40 udaraca bičem. Zna doći do globe i kazne novčane. Zna doći do zatvorske kazne. Daleko je teže uvrijeti brata muslimana u oči. Iako ne bi ni to trebalo. Daleko je teže, ali preko ekrana je daleko, daleko lakše. Sa užitkom to uradi. Sa užitkom to uradi.
Kaže Allah Đerlešanu govoreći braćo o gibetu. Šta je gibet? Ogovaranje. A yuhibbu ahadukum a yakula lahma akhihi mayta wa karihtumu. Zar kaže voli neko od vas da jede meso svoga umrlog brata muslimana fa karihtumu. A vi to ne podnosite, to je mrsko jogam. Gdje ćeš jest? Meso mejita. Mrtvaca. Ha? Ima slasti tu. Allah navodi taj primjer poput jedenja mesa ljudskog, neživoga, mrtvoga. Tfadal. Izvoli. Zok. Kuša. Kaže u hadisu koji bilježima muslim, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ashabima, etedulune mel ghibe. Da li kaže znate šta je ghibet? Kažu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. En tedkure eha ima tuga. Da kaže spomeneš svoga brata sa onim što on ne voli. Nije mu drago da me spominješ ili da ga spominješ sa jednom osobinom. Nije mu drago. Da je on prisutan, rekao bi, subhanallah, zar tako da me spominjete? Niko ne voli, braćo, bio mu'min ili čafir, to je prirodnost da se spomine lošim imenom. Je voli ko to, braćo? Ima li jedan prirodan insan koji je zdravije fitre da kaže ja volim da me spominju po lošem? Ne voli. A pogotovo da voli da se zatvori u sobu pa da ga hibete jednu ga dokosti. To niko ne voli. A kako tek to da vjernik voli? Zato ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da spomeneš svoga brata po onom što on ne voli. Nije mu drago da ga tako spominješ. Kad bi bio prisutan, ljutio bi se možda. Ili bi bilo drago, ne paši mu. Kaže jedan od ashaba, a Allah postaliće. A ako ga spomenem po onome što je zaista kod njega prisutno. Pa kaže, ako ga spomeneš po onome što je kod njega prisutno, ti si njega ohibetio. Ti si ga govorio. A ako ne bude to kod njega, ti si njega šta? Potvario. Jedan od braće mi je donio otprilike 20-ak, možda i više listova. Evo tu. Gdje su se našla 3 hafiza. I još nekoliko njihovi simpatizera i sličnih njima u imamskim službama. 3 hafiza ova su zaposlenici u islamskoj zajednici. Jedan od njih, profesor u jednoj od medresa, predaje kiraet. Ja ga ne znam. Ne znam ni jednog od njih. Nikad je upoznao nisam. Nikad sjedio sa njima nisam. Nikad razgovarao sa njima nisam. Nikad po ružnom nijednog od njih spomenuo nisam, za neke nisam znao da postoji. Nikad. Nita sam ih javno ikada gdje spomenuo. A oni su mene ovdje dokosti pojeli. Zbog čega? Sjećate se, braćo, kada smo govorili, još to je bilo prije 2 godine, kada smo govorili o novotarima, stanjima novotarima, učenja kod novotara, da li se uči, da li se ne uči, da li se uzima znanje od njih, da li se ne uzima znanje od njih. Jer se je pojavilo na bosanskom tlu menheđ, kaže od novotare se ništa ne uzmi, ne uzima znanje. Gdje ćeš to uzima znanje? Od novotara se ne uzima znanje, pred njim se ne sjedi, pa čak, jok, ako je malo teži, nećemo ni gledati za njega. Pa smo mi sjedili i nekoliko dersova na tu tematiku ili sličnu. Sjedili, razgovarali, donosili određene govore islamskih učenjaka s odnom dokazima Kur'ana i Sunnata, razumijevanja mesele i problema novotara. Pa su došli jedni, rekli su da su maturidije i ešarije sektaši. Sjećate se toga? Da li se neko sjeća? Pa su mi rekli šta? Ovo je izraz vama. Lahak ili težak? Težak. Pa smo govorili da kasnije generacije, 4. i 5. i 6. pogotovo hidžretsko stoljeće i 7.
je praktično bilo to da su Ešarije i Maturidije bili kao kadije, kao vlasti, kao, znači, sve strukture su uzeli u svoje ruke. Sve medrese su gotovo bilo u njihovim rukama, islamske. Nizamija, poznat. I iz tih redova iziklo dobra plejada islamskih učenjaka, poput Hafida ibn Hadžara, poput Nevevija, poput onaj, mnogi drugi, koji su kod sebe imali određena ta svojstva. Mi kada govorimo, braćo moja draga, o Ešarijama ili Maturidijama kao imenima, ne kažemo zato što mi to tako smatramo, nego postoje tri načina kako se odredi menheđ nekoga učenjaka. Sam da se izjasni, da li da se kroz svoja djela izjašnjava shodno svojim stavima koja zastupa, pa je to razvidno svakome, i običnome muslimanu i učenjaku, da li da ga učenjak prepozna, doći im običan čovjek ne. Jeste razumjeli ovo? Kada se neko karakteriše kao takav, da li da se sam poziva da on pripada određenom menheđu ili medhebu, pa se kaže, gotovo je. Da li da, shodno njegovim jasnim stavima i govorima koje zastupaju, koja zna se da pripaju određenom menheđu, da li da ne može ga prepoznati običan insan, doći mučenjaci prepoznaju iz njegovog govora da je to govor šta? Govor koji nije došao od ispravnih generacija koji su bili. Dobro. Pa smo rekli između ostaloga šta? Da Maturidije i Ešarije jesu novotari i tu nema nikakve sumnje. Nema nikakve sumnje, mi ćemo kasnije vidjeti Allah i tala sve to na te dane sve pokazati. Ali večeras nam nije tematika o tome. Dobro, a šta sada uzimate od novotara? Naravno. Najveći jezikoslovci su bili, između ostaloga, pripadali su tom sloju. Najveći jezikoslovci u arapskom jeziku. Najveći mufesir u kasnim generacijama sve ovo. Također, fakihi, pravnici također. Muhadisi u kasnim generacijama, komentatori hadita, ovako ću da kažem, i muhadisi. Ali ne oni koji su napisali zvanična djela u hadijskoj nauci. Također su pripadali tim dvjema školama. Ejna. Šehhul Islam ibn Tejmije, i ovo je govor Jahij ibn Ma'ina i ostali, kaže, kada bi odbacili hadite stanovnika Basre, kaže, nestalo bi knjiga o hadisu. Ili otišlo bi, kaže, kaže trećina knjiga o hadisu. Stanovnici Basre, odnosno, bili su poznati po kaderu. Kaderije. Novotari. Kada bi odbacili, kaže, njihove hadise, ili, kaže, knjige hadisa bi ostale puste. Zato se prilaze ovoj tematici shodno novotari koju posjeduju dotični. Ali u osnovi je takav propis. Maši. I ovo je njih zabolilo. Kada sam ja prvi koji je to rekao. Od bosanskih dalja. Jok, ja sam zadnji koji je to rekao. Zadnji možda koji to govori, primjera radi. Prime, svi su govorili. Maši. Međutim, naći ćete, braćo moja draga, kad učite knjige, kad izučavate u meselu, da od četvrtog hidžetskog stoljeća, pa na ovamo ćete naći Allah samo znade koliko imena islamskih učenjaka koji su rekli i teže stvari od njih, od ovog, da pripadaju kao novo. I teže stvari, do stepena kufra. Ovo je dole. Al-Ibanetul Kubra, napisao Ibn Bab. 389. godine, koliko se navara mi je preselio. Četvrto hidžretsko stoljeće. Mi ćemo govoriti o ovim djelima malo kasnije sada. Kaže on, kod meni ovo 7. tom. Međutim, da budemo malo decidniji, ovo je Muđeled Thalith, 3. tom, Redu ala Džehmije. Gdje se govori, znači, u odgovor Džehmijama. Sekti. Ovo je sekta. Kaže on na svojoj poglavlje strana 136. Kaže, el imanu bijenne. Allahu azza wa jala ala aršihi bainun min halqihi wa ilmuhu muhitun bi jam'i qalqi. Kaže poglavlje, vjerujemo ili uvjerenje o tome da Allah jala šanuhu na aršu.
nedostupan svojim stvorenjima. A njegovo znanje obuhvatva sva njegova stvorenja. Ne mere ga dokučiti, ni svojim pogledom, niti moraš doći do njega nikad. Iznad arša, iznad arša. Sad kaže, وَاجْمَعْ الْمُسْلِمُونَ مِنَ الصَّحَابَةِ وَالتَّابِعِينَ وَجَمْعِي أَهْلِ الْعِلْمِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَلَى عَلَى عَرْشِهِ. Kaže, ujedinili su se, اجْمَعْ. Ujedinili se. Niko se različio nije. Od muslimana, ne svih muslimana, pa se sad koji muslimana? Ashaba, tabi'ina i od svih učenjaka koji su tada bili, od vjernika da je Allah dželešanuhu na aršu. Iđma, šta je? Konsenzus. Braćo, sjećate se kada smo govorili da u šarijatu se temelji Islama temelje na tri stvari, ovako ćemo reći. Islam se temelji ili šarija se temelji na tri stvari. Kur'an, sunet i iđma. Iđma ashaba. Iđma ashaba je bila da onaj, da je Allah dželešanu gdje? Iznad arša. Dobro, ako nam dođe iđma ashaba po nekom pitanju i kaže se halal ili haram, i dođe mi Mujo i Haso nakon njih 200-300 godina i kaže to je halal, kakav je njegov propis? Primjera da bolje vam pokažemo. Ako mi dođe kuranski ajet i kaže mi da je nešto halal, i dođe Mujo i Haso i kaže to je haram, kakav je propis Mujo i Hase? Nevjernici. Nema govora. Dobro, kaže poslanik sallallahu sallam, alkohol haram, dođe neko kaže ne, to je halal. Kakav je njegov propis? Kafir. Dođe džma ashaba i kaže nešto halal, dođe Mujo i Haso i kaže haram, kakav je njegov propis? Isto. Zašto? Zato što je džma temelj šarijata. Džma ashaba, ujedinili se svi na tome, niko se razišao nije, gotovo je. Niko od ashaba nije rekao, Allah nije naš. Ili nije iznad naša. Ili nije na nebesima. Pa su došli maturidije i ašarije. A kad se pojavili maturidije i ašarije? U vremenu ashaba? Kasnije. U četvrtom hidžretskom stoljeću. Ebu Hasan el-Ašari, rođen 260. godine po hidžri. Umro 324. Ebu Mensur Maturidi, braćo, ne zna se ni kad je rođen, ni ko su mu učitelji, niđe, ali umro 333. Oba dvojica umrli u 4. hidžretskom stoljeću. Ashabi živjeli sa poslanikom. Tabi'ini uzeli znanje od njih. Imami umeta, imam Ahmed, Malik, Šafi, Ebu Hanife. Prije bili Mansur Maturidije, Ebu Hasan Ašarije, ma jok, to je sve zglajzalo. Mi smo Maturidije na haku. Mi smo Ašarije na haku. Tri stoljeća hidžetska, sve u batilu. Tako dolazi. Jer je neshvatljivo, neshvatljivo, braćo, da se razumijemo. Vi ste sada, živite u vremenu gdje ja sam sa vama, jel tako? I slušate moj govor. Imate sad jednu drugu grupu ljudi koja ne zna, nije čula za mene nikada. I ja recimo preselim. I sad oni daju sud o meni. Kažu, on je bio vaki, bio je naki, tekfirio, ovako, odako, a vi kažete, stavili. Pa mi sjedili s čovjekom. Ko bolje poznaje mene? Vi ili oni? Vi me bolje poznajete. Maši. Dobro, vi sa mnom sjedili i dobro me poznajete i svoje djeti ste oporučili, pa ste Muhidin je bio vaki, reste to mojoj unici, mojim unucima isto također Muhidin je bio, i prenijelo se to, znači napisano i tako dalje. Dođu nakon mene 300 godina, jedni kažu Muhidin je bio vaki, Muhidin je bio naki, on je mislio sa tim vakom, mislio je nako. Ko je preči? Vi, vaša djeca, vaše unici koji su to dobri, s koljena na koljeno i lovi? Mališ. U njih je obrnuto. U njih je obrnuto. Vidjet ćete to kasnije još. Dobro, zatim kaže dalje. Fauqa samawatihi, iznad, kaže, nebesa koje on stvorio. Dobro, Allah sana. Ba'inun min khalqih, kaže, a daleko od svojih stvorenja, ne mogu doprije do njega, i da hoće. Wa ilmuhum hitun bi jami'i khalqih, a njegovo znanje, kaže, obuhvata sve, sve znači,
njegova stvorenja. Zatim kaže, ovo odbija i negira onaj, kaže, koji se pripisuje mezhebu Halulija. Halulija su jedna skupina od Džehemija, koji su mnogi proglasili nevjernicima. Zatim kaže, وَهُمْ قَوْمٌ زَغَتْ قُلُوبُهُمْ I to je, kaže, narod čija su srca otišla u provaliju i propast, i šeitan je zaveo, فَمَرَّقُ مِنَ الدِّينِ Pa su, kaže, izašli iz vjeri. Govori o Halulija, a za njima se poveli u ovome svojstvu ko? Ešarija i Maturidija. Razišli su od iđma ashaba. Ova će nam knjiga trebati malo kasnije. Dakle, mesela opasna ili opasna? Maši. Dakle, njih je zabolilo šta? Kad smo rekli da su novotari. A vamo po ovome govoru vidimo da su u opasnome, minskome polju. Samo po ovome govoru. Jer ovo govoru Selefa. Nubatta je pripadao čuvenim imamima, hafidima umeta. Iako je naravno svako onaj koji nije znači, ostao perfektan i da nije pogriješio. Zreheb je kad ga spominje ga po svakom dobru, ali opet kaže šta? Ali nije sačuvan greške i kod njega ima šta? Grešak. Kao kod svakog insana. Dobro. Braćo, da mi malo pojasnim ovo još šire. Vi se dobro sjećate da od samoga ili samih povoja nakon ashaba bidati novotarija se je u akidi pojavila u umetu. I govorili smo da odmah na početku iz okvira tog ehli sunneta ili pripadnosti sunnetu, knjizi sunnetu ili na ono čini su bio Allah poslanika sahabi, otpali su mnogi. U prvom hidžetskom stoljeću otpali su Haridžije, otpali su Murdžije, otpali su Kaderije, otpali su Džemrije, otpali su Džehmije, otpali su Šije, Rafidije, u prvom hidžetskom stoljeću. U redu. Nakon toga, od toga konteksta ili tog menheđa su otpali i drugi. Između njih, svako onaj ko ne bude postupio i vjerovao onako kako je pokazano kroz knjigu i onako kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio i onako kako su ashabi razumjeli ono što nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio njima. Jer postoji određene mesele koje su ashabi ujedinili se na njima. Tumačenje ajeta i tumačenje govora Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, o meselama sifata ne bi govorili osim onoliko koliko je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Ne bi se usudili i smatrali su prelazenje preko tega ulazak u minsko polje gdje ne možeš izbjeći mine nikako. Zato bi dolazili govore kare stani tamo gdje narod stao, odnosno stani po pitanju ahidetskih mesela ili pogotovo svoj stava tamo gdje su stali prve generacije, nemoj da ulaziš dalje nikako. Nemoj svoj govor da stavljaš. Maši. Sjećate se, i to smo govorili, 6 hadijskih zbirki, kutubu site, od kojih je imamo Sahih imama Buhari, Sahih imama Muslima, Ebu Dawud sunen, Termidin sunen, Ibn Mađin sunen, Nesain sunen. Nije sačuvano novotara u lancima prenosilaca. Jedan od istraživača je istraživao takribu tehrib od Hafid ibn Hajar al-Asqalanija. Evo ga tu ispred mene. U njemu se nalaze svi prenosioci koji su kutubu sita u 6 hadijskih zbirki. I kaže ovako, nakon toga kaže, i nazvao je otprilike taj istraživački rad, povjerljivi prenosioci koje je Hafiz ibn Hajar ocjenio provjerenim, a koji su okarakterisani kao novotari. 157 ih ima. Povjerljivi prenosioci, Hafiz ibn Hajar kaže zadnji da su povjerljivi, a oni su šta? Okarakterisani u islamsku učenjaka džerha i ta'dila kao novotari.
A slušajte šta sam ja sve našao unutra, ovo je moj rad. 35 murđija se nalazi unutra, 55 kaderija, 27 prenosaca što slabi, što povjerljivi, okarakterisano kao rafidije. Što slabi, što povjerljivi. 46 prenosaca što slabi, što povjerljivi, okarakterisano kao šije. 12 nasibija. 71 lažov je prisutan unutra i 21 koji je osumnjičen za laž i vjersko stanje. Ovo se nalazi u kutubu site, lanci prenosilaca, ovi ljudi se nalaze unutra. Nema šta da se buniš. Šta se imaš buniti ako neko kaže za mene da sam novotar, ili ako neko kaže Ibn Tejmije da je novotar, ili... ali mora se to šta obejaviti ili dokazati. Maši. Dobro, braćo. Vi znate da Kur'an, jel ovaj Kur'an nama došao tek tako? Ovo što unutra svako slovo piše, jel to nama neko došao čitao knjigu ovako sad je stavio ispred nas? A? Kako je došlo? Maši. Objava, dolazila, dobro, 23 godine. Nakon toga, kako je nastalo? Da ga mi imamo danas u ovom obliku. Sakupljanje Kur'ana je poznato, pamćenje Kur'ana, pa onda pisanje, zapisivanje, tako da ga danas mi imamo u ovom obliku. Dobro. Sad, postane neko od vas hafiz Allahove knjige. Hoćeš da ideš kod učenjaka da pročitaš pred njim? Hoću? Aha. Ima da te ispravlja na Fatihi, pa na Uzubilje, na Besmili, pa na Fatihi, pa ćeš tamo da se mučiš. Što? Kaže, hoću da uzmem od njega sened. A šta je sened? Lanac prenosilaca ovoga Kur'ana do Allahovoga poslanika, sallallahu sallam. To je sened. Ne možeš, što kažu, da budeš, a da ne imaš lanca prenosilaca od tvoga učitelja do Allahovoga poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kažem, jedan od šehova, Ebu Neđa, Muhammed Ebu Neđa, kaže, on je poznati pravni, kaže, otišao sam da uzmem, kaže, džazu Kur'ana, hafiza ove, a ovdje da uzmem. Otišao ka najoštrijeg hafiza u Kairu. Došao sam, kaže, hladan je dan bio. Ja sam se, kaže, znojio. Zašto? Kaže, udaro je, kaže, motkom, udaro je cipilom, šta god mu dođu ruku, udaro je, kad bi onaj pogriješio. Ne bi davo tek tako lako svoj lanac prenosilaca. Jedan drugi hafiza mi kaže, koji isto tako uđe u sened bosanaca, kaže, došao sam pred jednom drugom. I kaže, slijepo dijete je došlo, isto pamti Kur'an kod ovoga šeha. Slijepo. I kaže, on bi, kaže, kod kuće je pamtio Kur'an preko kasete ili bi mu majka, kaže, čitala. I jednu je, kaže, riječ on zapamtio kako je čuo, ali nije ispravno. Pa ga stavio pored sebe, kaže, šejh, put, ima motku. I kaže, on uči pogriješi, on ga pukni putom. Vrati se nazad, opet on pogriješi. Plače, on kaže, plače mu mati. Ej, nema lako dobiti džazu. Znači, ovo je sened do ove Allahove knjige. Sened do Allahove dželešanu knjige. Lanac prenosilaca do Allahove dželešanu knjige. Ovo je osnovni temelj u islamu. Drugi temelj u islamu je ko? Hadis. Ha? Primjera radi. Hadis kod djelo imamo ovdje. Evo ga. Ovo sam ja podobio vas zaka. Ima 11 tomova evo kod mene, 11 tom. I ima 21.000 haditha. Što haditha, što govora ashaba, što govora tabi'ina. 21.000. Jer vi mislite da je ovo palo ovako? Kako je došlo do nas? Kako je došlo do nas? Lancem prenosilac. Lancem prenosilac. Ako nemaš lanca, gotov si. Zato ima muslim odmah u svojoj muqaddimi, u uvodnom dijelu, u sahihu, navodi riječ Ibn Mubaraka, kaže ali snadu mi ne dini. Lanci prenosilaca ili lanac prenosilaca je vjera i od vjeri. Ko nema seneda, nema vjera. Ej, misliš tek tako ako idu da dođeš u četvrtom mjesecu u stoljeću i da sastavljaš i pišeš gdje ti je lanac? Nema. Od tebe se ne uzima. Sad ćemo biti kasno. Dakle, hadis ko znate također sunet Allaho poslanika sallallahu alejhi ve selleme vrši se u pogledu njega. Mora imat lanac. A ti lanci se, šta?
podliježu recenziji stručnjaka u hadijskoj nauci da nam ocijene da li je neki hadijs vjerodostojan ili nije. Znači. Dobro. Tefsirska znanost. Sad me zanima tefsirska znanost. Tumačenje Kur'ana me zanima. Vi imate Kur'ana i tumačenje Kur'ana koja je pisao recimo u 8. hidžretskom stoljeću, u 9. hidžretskom stoljeću, u 10. hidžretskom stoljeću, u 6. Tefsir. Imam Kurtobi ga napiše, napiše Ibn Kathir, napiše vam mnogi drugi. Imam Razi, tako da, onaj koji je napisao veliki tefsir, tako zvani i tako dalje. Napišu, znači oni, tefsir. Ali taj tefsir nije mi sa lancem prenosilaca. Šta sad ovo znači? On je sjeo i pisao shodno svome znanju, orijentišući se na tumačenje Kur'ana Kur'anom, ako je tefsir ma'thur, kao što ćemo kasnije da vidimo, ili tumačenje, takozvani razumsko tumačenje, tefsiru rej. Pa tumačenje Kur'ana hadisom, ako nema u Kur'anu, hadisom ga tumači, a ako nema hadisu govorom od ashaba, ako nema od ashaba, neko od poznatih tabi'ina koji su bili poznati po tefsiru. Dobro. Ali meni treba, šta mi treba? Treba mi tefsir koji ima svoje lance prenosilaca. Hoću da ja znam kako je taj određeni ajet poslanik sallallahu alejhi ve sellem protefsirio, protumačio. Hoću da znam ako nema govora poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ima li govora ashaba kako je to protumačio i protefsirio, a ako ne, neko od tabi'ina. Jer to su najbolje generacije. Mimo toga, sve što kaže, sve više ima u sebi falša. Sve smo tanji i tanji. Mi smo generacija skroz tanka. Pa nam je došao tefsir od mama Taberija, umro 310. godine po hiđri. Mam Taberi ima svoj sened, lanas, nosila se do poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I po određenom ajetu, prvo što navodi, traži tefsir određenog kur'anskog ajeta sa kur'anskim ajetom. Nema ga sa hadithom, nema haditha sa govorom ashaba, nema govorom ashaba, ima neko tabi'ina poznatih učenjaka u tefsirskoj znanosti. Poput Mujahida i ostale. I evo ga tu. Kao meni ima 10 velikih ovih tomova. Znači, sve mora imat lanac, mora imat lanac. Ovo mi je vjera. Međutim, mnogi lanci su neispravni. Jeste. Na hiljade lanaca ne ispravljaju. Na hiljade. U ovome to si. Samo jedan od rivajeta od jedne porodice kako dolazi pet onaj uski članova porodice su njemu. Imate u ovome tefsiru preko 700 rivajeta. A svi pet su slabi prenosioci. 700 rivajeta imate samo unutra. Znači, mora se poznati. I o tome imamo Sujuti pisao u Itqanu, onaj, po pitanju samih lanaca, pogotovo od Ibn Abbasa, radijallahu anhu. Drugi tefsir je tefsir od Abdurrahman ibn Abi Hatima Ar-Razija, koji je nešto kasnije preselio od njega. Nešto kasnije. Ali opet u 4. hidžretskom stoljeću. Abdurrahman ibn Abi Hatima Ar-Razija. I on isto također ima svoje lance prenosilaca. Umro je 327. I on ima isto svoje lance prenosilaca po pitanju. Isti sistem. Evo me zanim. Ima još tefsir od Rezaha, ali ja ga nema. I on ima isto također svoje lance prenosilaca. Nakon toga dolaze nam tefsiri koji nemaju lanca prenosilaca do Allahoga poslanika, sa osrem, do ashaba, talina i ostalih. Evo dođu. Sad mi dolazi na mjesto akida. Dolazi mi sada akida. Ima li logike, braćo, da po pitanju imana i kufra, da po pitanju imana, kufra, širka i ostali mesela vezane za akidu, proživljenja, sirata, čuprije, ja sada uzmem neku knjigu ovakvu, napisana neka knjiga i čitam iz nje. Kaže, onaj, iman se sastoji ovako i onako, kufr ovako i onako, ako radiš ovako, bit će ti ovako. Jel ima to logike? Kad vidimo da moram za Kur'an imati lanac prenosilaca, moram za hadis imati lanac prenosilaca, moram za tefsir imati lanac prenosilaca, a za akidu mi ne treba. Ima li to logike? Nema logike.
Stoga je neophodno da mi dođe djelo neko sa akidom. Ja ne treba da učim akidu od nekoga koji živi u 8., 9., ili 10., 11., 12., 13. ili 6. ili 7. hidžretskom stoljeću. Meni treba na šta su se oni vraćali. Kad učim akidu, kao što hoću da imam lanac prenosilaca za Kur'an, kao što hoću da imam za hadis, kao što za tefsir, hoću da ga imam za akidu također. Jer to tahavijska akida nije, braću. Tahavijska akida nema seneda. Nema lanca prenosilaca. Nema lanaca. Pisana je stilom ilmu kelama. Što, poglavlje pa o tome. Poglavlje o tome i samo se tamo govore. Određena pravila kako su. I sad dolazi onaj Ebu Izzel Hanefi pa tumači ta pravila i tako dalje. Meni treba lanci prenosila. Ima li to išta na dunjaluku? Da je nama ostavljena akida sa lancima prenosilaca. Da je se nekog učenjaka potrudio da ima svoj lanac do poslanika, ali sallatu wasalam, do ashaba ili tabi'ina, da nama prezentira akidu ehli sunneta vel džemaata sa lancima prenosilaca. Šta vi mislite ima? Mora biti. A nije to ovo, ilmu kelam, vidite. Ovo je akida, uči se medresama. Nije to ovo. Ovo su uči na medresama, evo, pogledaj, pogledaj, pa ovako je, nako je, gore se, dole se, jok. Jedno ti djela Ibanetul Kubra. El Ibanetul Kubra Ibn Battah. 9 tomova ima. 9 tomova, braću. 9 tomova u akidi. Ne u fiqhu. Ne u tefsiru hadisu. 9 tomova. Ibn Battah umro 387. godine po hijri. I svoj lanac prenosilaca ima do Allahu poslanika ali sallallahu alejhi ve sellem, do ashaba, tabi'ina. Svoj lanac prenosilaca. Mes'ela imana, definisanje imana dolazi ti sa govorima ashaba, šta su rekli ili tabina, kako su okarakterisani. O murđizmu, irđazmu, o kaderijama, o svemu, sve ti govori ovdje. O džehmijama, o stanjima, o stvaranju vatre, jer stvorena, nije stvorena. Sve stvorena. Ona govori o tome. O kaburskom adabu, o sirat, šupri, sve govori ovdje. Kad postaješ nevjernik, kad bivaš muslimanom, kako, sve govori ovdje. 9 tomova ima. Ovo ćemo kasnije. Ovo je sunne. Od Hafiza Kallala. Ima 7 tomova. Umro 311. godine po hijri. Također, lanci prenosilaca do Allahovog poslanika, do ashaba, sallallahu alejhi ve selleme, ashaba, tabi'ina i ostali. Kitabu šarija od Hafiza Ajur je umro 360. godine. I on je učitelj Ibn Battah. 6 tomova ima. Isto također. Sa lancima prenosilaca. Aqidat ehli sunnati vel džemaati, šehr ul-usul, aqidat ehli sunnati vel džemaati od Hafiza Lalekaija, također umro 418. godine po hijri. I on ima 5 tomova. I sve sa lancima prenosilaca i o svim aqidatskim meselama. Jel Allah iznad arša, nije iznad arša, ili na svakom mjestu, nije na svakom mjestu, sve se navodi unutra, sa govorom koga? Sa govorom Ebu Mensura Maturidije, Ebu Hasana Rešarija, ili sa govorom ashabe ili tabeina i ostali? Sa lancima prenosilaca. Dobro. Šta sada? Evo ovdje imamo drugo djelo. Djelo Tevhida koje je napisao Ibn Huzejme. 311. godine po hijri. Ibn Huzejme je napisao svoj čuveni sahih. Potom ga znamo. A je napisao djelo, zove se Tevhid. 2 toma. Samo o sifatima Allaha Đelešanu govori. I s ovim on odgovara tada džehmijama. Koje su naslijedili ko? Maturidije i Ješavije. U određenim poglavljem, ne svim. Dobro, i to dolazi sa svojim lancima prenosilaca. Saslušajte dobro. Dobro me saslušajte. Dođe mi sada sunen. Dijelo hadijsko. U Buharinome sahihu ili Muslimome sahihu. I dođe mi lanac prenosilaca do Allahovog poslanika, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nešto rekao sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Šta kažu Hanefije? Prihvataju ili odbijaju? Vjerodostojno preneseno? Prihvataju. Šta kažu Ešarije? Prihvataju ili odbijaju? Trebalo bi da prihvataju. Šta kažu Maturidije, prihvataju ili odbijaju? Pa Buhari prenosi. Odlično. Odnosno, ako nam dođe vjerodostojan lanac prenosilaca, nekoga govora, taj govor treba da se odbije da prihvati. Shodno pravima hadijske znanosti. Prihvata se. A? Ašari i Maturidije ne prihvataju sve kako treba.
Isti lanac prisutan kod Buharije, prihvatamo. Isti lanac prisutan u knjigi koja zove Tauhid, koja govori protiv onoga na čemu se nalaze, ne prihvatamo. Može to biti? Ne može biti. Ako prihvatim u Buharijom sahihu, tako ga prihvatim u Tauhidu. Za mene, protiv mene prihvata. Ako sam prihvatio u fiqhu da je Ibrahim Nehaj nešto rekao sa lancem prenosilaca što ide u pitanje hanefijskog mezheba, zatim mi također govori, dođe mi govor od Ibrahima Nehaje isto, sa istim lancem prenosilaca po pitanju neka akideske mesele, ne mogu prihvatiti. Što? Ja sam ašarija, ja sam maturidija, naš mezheb nije na ovome. Obrato, ne ide nikako. Posvađano sa razumom. Dakle, i ovo smo sad razjasnili. Odlično. Kažu oni, Muhidin, kao ja sam, kaže, ja sam čitavu klasičnu ulemu proglasio novotarima. Jer su ovo, braćo moja draga, novotari. Koji smo sad spominjali, su novotari. La Wallahi. Ovo su ljudi koji su nam dali knjigu do četvrtog, odnosno petog hidžetskog stoljeća. Dali nam akidu sa lancima prenosilaca, to mi treba. Jel razumljivo da ja dođem sada i da ja sada uzmem i čitam djelo koje je došao učenjak u 8. hidžetskom stoljeću, napisao neko djelo hadisu i sastaja tamo hadise i kaže ovaj hadis od Ibn Abasa glasi ovako, ovaj hadis od Abdullah ibn Abasa, gdje ti je lanac, bro? Pa nemam ja lanca. A da zapostavim imama Buhariju, ima logike? Nema logike. Zato isto i ovdje nema logike da me učiš akidi koja je nastala u 4. hidžetskom stoljeću pisana rukama, a da ja zapostavim akidu koja mi došla lancima prenosilaca. Nema logike. Zašto? Jer ovo je bliže izvoru. Ovo je šta? Bliže izvoru. Zašto da piješ vodu zamućenu dole u Savi? Kad je Allah dao da brka izvore gore ispod, ispod Majevici. A ti ideš u Savu da piješ. Što? Kada Sava je veća rijeka. Danas kažu, a, maturidije, ešarije, pa to je, kaže, plejada učenjaka. I to su, kaže, mezhebi poznati, prostrani. Nemoj da ideš tamo, da budeš sa grupom malom. Oni su neznatni. Dođi, pij u Savi. Po njoj svašta pliva. Nemoj piti izvora gore brke, gore ga ispod Majice, koja su lijeva u Savi. Nesvatljivo, braćo. Nesvatljivo, braćo. Pogledajte dalje. Nećete naći ni jednog islamskog učenjaka koji je bio na menheđu ili akidi ili suneta vel džemata na ovaj način sa lancima prenosilaca. Da je na samrtnoj postelji rekao ili izgovarao da sam kakve sreće bio ešarija i maturidija. Ali ćete naći mnoge koji su na samrtnoj postelji od ešarija govorili da sam kojim slučajem bio od onih koji su slijedili hadith i uzimali akidu sa lancem prenosila to su bilo menedžu muhaditha i koji su odbacivali na samrtnoj postelji ono na čemu su bili do tada. I o tome ćemo govoriti naknadno. Braćo, sam Ebu Hasan el-Eš'ari. Prvo bio je prvo šta? Ko zna? Mu'tazil. Mu'tazil bio. Nakon toga odbacio je taj menheđ. I postao je na menheđu Kulabija takozvanije. Postao je, znači, uzeo je da ovaj izabrao sebi menheđ. Nakon toga za njih se poveli određeni proglašenje šarema. Međutim, on je prije smrti braća napisao djelo, zove se Ibanetu, Fiusuli Dijane. Djelo sa kojim se odriče onoga što je bio prijetodno, odnosno onoga menedža što se poveo za njim kao ešarijski menedž. Svatate li, braćo, da dođem ja sada vama i ja vama govorim, morate ovako, morate onako, vi se povedete za mnom. I ja sad odem tamo neko drugo mjesto i kažem, ma kako ja se toga odričim? Vi ne idete, vi ne znate da se odrekli, ili nećete mene, i mene se vi odrekli. A ja napisao knjigu, kajem se zbog toga. I moj menedžer vakav i vakav. Šta su oni uradili? Ešarije. Rekli su, ne, to nije, kaže, njegova knjiga. Ovo djelo kod mene, braćo, je uzeto iz rukopisa. E, pogledajte.
Pogledajte. Rukopis. On pisao. Rukopis koji vodi do Ebu Hasan el-Ešari. Evo pogledajte. Pogledajte. I ovo je jako autentično odrađeno djelo. Dva toma ima. Gdje on jasno se odriče onoga na čem je bio prije i vraća se na menheđ selefa, odnosno na menheđ učenjaka haditha po pitanju akide. Ova djela, sva braćo kad vidite ovdje, ima ih još. Isto također su sve nastala do 4. hidžreskog stoljeća. Od najvećih imama poznatih u umetu. Akidetska djela na način muhaditha. Kako? Primjer radi. Vi znate djelo Refu jedeni fi salat, koje sam ja donosio, ja mi pokazivo. Podizanje ruku u namazu od imama Buharije. Njega je, braćo, zapamtio Hafiz ibn Hađar koji je došao u 9. hidžreskom stoljeću. I on ga napisao. I on ga je napisao, ali ima svoj lanac prenosilaca od imama Buharije. Razumijete? Imam Buhari ga nije on pisao svojim rukom. Napisao ga između ostaloga knjiga koja je kod mene Hafiz ibn Hađar al-Askalani. On ga je napisao, ali sa lancem prenosilaca od imama Buharije. E ovo je menheđ muhaditha ovdje također. Akidu u 3. recimo stoljeću, 4. napisao je, ali do njega postoji lanac prenosilaca. I ovo je takozvana akida muhaditha. Način pisanja akide kod muhaditha, isto što je recimo u ovim knjigama debelim, velikim tomovima sa lancima prenosilaca, s tim što nema lanaca. Štri minute. Jeste razumjeli? Štri minute memorije. Pošto ima još samo malo memoriju na kartici, volio bih da se dotaknemo važne stvari, a nju ćemo početi, inša Allahu ta'ala, sljedeći puta. Ako može, samo još da spomenemo ovo. Ovo djelo kod mene je Musned Ebu Hanife. Musned Ebu Hanife. Ovaj Musned je, braćo, preveden na bosanski jezik. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Napisao ga je Al-Harithi. Jedan čuveni Ebu Muhammed, Abdullah ibn Muhammed Al-Harith Al-Harithi. Čuveni lažu. Čuveni lažu. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Njega je sastavio jedan od najvećih stručnjaka u laži. Svašta su spremni, vidjet ćete u našem sljedećem druženju. Našta su sve spremni Hanefije da uradi, Maturidije da uradi, Ešarije da uradi. Vidjet ću u našem sljedećem druženju. Ima da vam se kosa što kažu na glavi na ježi. Ovaj Musned je sastavio El-Harith i ovaj sastavio ga, odnosno izmislio mu. Pašte šta za njega se kaže u... Kaže za njega Ebul Vafa i ovo navodi su Hafiz. Kaže Abdullah ibn Muhammed ibn Jakub al-Harithi faqih. Kaže poznat hanifijski pravnik između ostalo. Kaže yuttehemu bi vadil hadith. Optužen je, kaže, za izmišljanje haditha. Šta je radio? Kan je dao hada lisnad ala hada metn u hada metn ala hada lisnad. Kaže, on bi šta radio? Uzeo bi lanac prenosilaca i njemu prilijepi hadith. Sadržaj haditha. Ili ima sadržaj haditha, njemu prilijepi šta? Lanac prenosilaca. Ne mereš mu naći nogu. Toliko je bio spretan. I on je sastavio ovaj Musned. Pa se naši stručnjaci, pa ovaj Musned preveli nama bosancima na bosanskom jeziku. Umjesto nam prevodu vjerodostojne knjige, oni nama prevode od lažljivaca i oni koji podvaljuju na svoje imame i na svoje učenjake. Odnosno na naše imame, naše učenjake. A još toga ima i gore. To ćemo vidjeti u našem sljedećem uđenju. Inša Allahu ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.